U Ukrajinskoj Radi počela je najveća rekonstrukcija vlade od početka rata sa Rusijom, a ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je izazvao burne reakcije u Kijevu. Ratno stanje Zelenskom daje više ovlašćenja i zabranjuje izbore. Međutim, neki čelnici opozicije tvrde da je predsjednik preterao, optužujući ga da sve više popunjava vodeća mesta u vladi lojalnim i bliskim saveznicima, u pokušaju da konsoliduje vlast oko sebe i predsjedničke kancelarije. Svi postupci sadašnje vlasti govore o potpunoj centralizaciji vlasti predsjednika i njegove kancelarije, rekla je za politiku Ivana Klimpuš-Cincadze, zastupnica opozicione stranke Evropska solidarnost. Ona navodi da serija ostavki vladinih ministara svedoči o ozbiljnoj krizi vlasti u Ukrajini. Jedan od ukrajinskih visokih zvaničnika u izjavi za Politico rekao je da je Kuleba verovatno smenjen zbog sukoba sa moćnim Andrejem Jermakom, jer tvrdi da su svi znali da se oni sukobljavaju, a jednom je čak svedočio i takvoj epizodi, rekao je ovaj zvaničnik uz odobrenu anonimnost. Zbog svoje funkcije Kuleba je imao dobre direktne kontakte sa američkim šefom diplomatije Blinkenom i nemačkim ministrom spoljnih poslova Annalenom Baerbock, kao i mnogim drugim. Čak i da je bio 300 puta lojalan, predsjednikova kancelarija ne želi da prepusti takav komunikacijski kanal osobi za koju nisu potpuno sigurni da li je njihova osoba. Ako razumete šta mislim, rekao je ovaj izvor za Politico. On tvrdi da komunikaciju Kijeva sa Vašingtonom prvenstveno vode najbliži saradnici Zelenskog. Pomenuti Jermak kao i ministar odbrane Rusen Umerov, oni ostaju na svojim funkcijama, prenose agencije.